فيك مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رسول الهدى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. السلام عليكم ورحمة الله. Poštovana braćo i čestite sestre, razno razne smutnje koje smo mi danas svjedoci. Vi dobro znate da u Meki postoji crni kamen koji je sastavni dio Kabe i koji je, za kojeg je predviđen. On se na arapskom jeziku naziva Al-Hajarul Aswad, baš kao i što u prijevodu znači crni kamen. To je njegovo kasnije ime. On je zapravo bio, trebao se zvati bijeli kamen. On je bio bijel, kako se u hadisu kaže, spušten je ženeta i bio je bijeli od snijega. Međutim, pocrnio je zbog toga što su ljudi činili grijehe. Grijeh koji čovjek učini odražava se na njega, na njegovo srce. I odražava se na društvo koje čini. Odražava se na jednu državu, odražava se na kraju na cijeli svijet i gospodar svjetova da se ti ljudski grijesi odraze na neživu materiju. Na neživu materiju. Kažu da su proveli jedno istraživanje i kazali da ruža, uzeli su dvije ruže. I pored jedne ruže je neko konstantno govorio rasti lijepa si, rasti lijepa si. Ta je ruža rasla, a druga ruža pored koje je čovjek govorio ružne riječi i koju je, što kažemo, ubijao u pojam, ta je ruža uvehla. Ako je lijepa riječ koja može biti dobro djelo, a i ne mora, sama po sebi, ako lijepa riječ djeluje na neživu materiju u ovom kontekstu i ako ružna riječ djeluje, zamislite onda šta je sa grijesima. Vi u naslovu ovog večerašnjeg predavanja imate ili vidjeli ste taj naslov, u njemu se kaže četiri grijeha koja vode u propast ili četiri pogubna grijeha. Koji su to grijesi? Prvi od tih grijeha, prije svega da znamo da postoji izuzetno mnogo velikih grijeha. Neki sučnjaci kazali da i postoji oko 70 ili više. I veliki grijeh je svaki grijeh za koji je Allah Želešanuhu obećao ili zaprijetio kaznom na ahiretu ili kaznom na ovom svijetu na dunjaluku. Dakle, svaki grijeh koji za sobom povlači bilo ahiretsku kaznu ili bilo dunjalučku kaznu jest veliki grijeh. Prvi od tih grijeha o kojima ćemo govoriti, a koji je veoma, veoma rasprostranjen u društvu kod muslimana i kod nemuslimana, jest zulum, nepravda. Allah Želešanuhu ne voli nepravdu. Kaže se u definiciji mudrosti da je mudrost stavljanje svih stvari onamo kamo one spadaju. Dakle, čovjek ako sa djetetom razgovara i prilagodi se njegovom uzrastu, a sa starcem razgovara i prilagodi se njegovim godinama i njegovom položaju, taj čovjek je mudar. Nije mudar čovjek koji sa djetetom razgovara kao sa nekim koje je punoljetan, a sa čovjekom koji je u zrelim godinama, koji ima 40 ili 50 godina, razgovara kao s djetetom. Taj čovjek nije mudar. To je zulum. Zulum je stavljanje stvari tamo kamo, na ono mjesto na kojem one ne trebaju biti. Dakle, čovjek ako uzme svoj metak i škrtari ga i ne da nikom, on je učinio zulum. Kome je učinio zulum? Učinio je zulum siromasima koji u tom imetku imaju pravo. Ali ako uzme taj imetak, sav svoj imetak i dijeli šakom i kapom i ostane bez igdje ičeg, on je učinio zulum sebi zato što nije postupio mudro. To je definicija zuluma. Allah Želešanuhu je zabranio zulum. To je jedan od velikih grijeha. Ovaj grijeh se odlikuje po tome što ga je Allah Želešanuhu stavio u one grijehe o kojima je objavio određene šarijaske tekstove, kuranske ajete i hadise i hadisi Kudsija u kojima on kaže da je sam sebi zabranio činjenje zuluma.
U hadisu koji je zabilježio Imam Muslim, ovo je hadisi kudsi. Hadisi kudsi jesu Allahove riječi koje je prenio Allahov poslanik alejsalatu vesselam. Ebu Zer radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik prenio od gospodara svjetova: Inni ja ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi, vaja'altuhu bejnakum muharraman, fala tazalamu. O robovi moji, ja sam sebi zabranio nepravdu. Gospodar svjetova je zabranio, isključio je mogućnost da on bilo kome učini nepravdu. U Kur'anu u nekoliko ajeta kaže se: "Wama rabbuka bidhallamin lil abid." A gospodar tvoj ne čini nepravdu robovima. Nikad. I nikom Allah dželešanu nepravdu nije učinio. Možda se nama nekad učini i možda nam šejtan došapne i kaže: taj čovjek nije odan Bogu, ne klanja, ne daje zekat, ne posti, pa šta više, možda i nevjernik, kršćan ili jevrej ili mnogobožac. Allah dželešanuhu dao mu imetka da ima koliko mu treba i koliko ne treba. A musliman koji klanja gospodaru svjetova i koji je odan, koji posti, klanja i tako dalje, možda nema čime iftariti. Možda će šetan doći i kazati: pa to je nepravda. Nije nepravda. Gospodar svjetova je mudar. Jedno od Allahu imena je El-Hakim. Zbog čega je Allah dželešanuhu nevjerniku dao, a muslimanu uskratio, mi to ne znamo. Mi možemo samo nagađati. I kroz to nagađanje da nas šetan uhvati u svoju zamku, pa da moramo priznati jednu od dvije neistine. Ili je ovako ili onako, bilo šta da kažemo od toga dvoga, napravit ćemo kiks. Jer u gospodaru svjetova bez znanja ne smijemo govoriti. Allah dželešanuhu kazao je: o robovi moji, ja sam sebi nepravdu zabranio. Nemoguće je da ja učinim kome nepravdu. Vaja'altuhu bejnakum muharramen. I učinio sam i objavio sam, ustanovio sam, dao sam da nepravda bude među vama svima zabranjena. Ovdje se Allah dželešanuhu nije obratio samo muslimanima, nego se obratio svim robovima. I nevjernici su Allahovi robovi, ali su oni neposlušni Allahovi robovi. Oni Allahu dželešanuhu robuju zato što moraju spavati, moraju jesti, moraju obavljati fiziološke potrebe, moraju stupati u brak, moraju rode se, rastu, umiru. To je to što oni ne svojom voljom rade, to je njihovo robovanje Allahu. A robovanje vjernika Allahu dželešanuhu je dobrovoljno. Niko čovjeka ne tira puškom da klanja, nego on klanja sam, i to je dobrovoljno robovanje. Fela to valamu, i nemojte jedni drugima činiti zulum. U drugom hadisu, koji je također zabilježio Imam Muslim preko Džabira radijallahu anhu, stoji da je Rasulullah alejhiselam kazao: ittaku zulme, fa inna zulma zulumatun yawma al-qiyamati. Čuvajte se nepravde u bilo kojem njenom obliku. A pojavnih oblika nepravde ima puno. Nepravda prema životinji, nepravda prema mrtvoj, prema neživoj prirodi, nepravda prema ljudima, nepravda prema samom sebi, nepravda prema gospodaru svjetova. To su sve vrste nepravde. Ittaku zulm, čuvajte se nepravde. Fa inna zulma zulumatun yawma al-qiyamati. Jer će svaka nepravda biti mrak na sudnjem danu. Onaj ko bude činio ljudima nepravdu, na ovom svijetu mu se može, kaže, može mi se i hoće mi se. Tako ljudi govore. Međutim, na ahiretu će čovjek koji bude činio nepravdu biti suočen sa velikim, velikim tminama. Valja iz tih tmina izaći. Kad Allah dželešanuhu čovjeka na sudnjem danu oživi u onom stanju u kojem je činio ljudima, u onom stanju, pardon, u kojem je živio. Ako je bio dobročinitelj, Allah dželešanuhu će ga oživjeti kao dobročinitelja i svrstati ga u kategoriju onih koji su dobri. A ako bude onaj koji je činio ljudima nepravdu, onda će mu gospodar svjetova dati da bude oživljen. Allah će ga oživiti u skupini koji su nepravednici, a te ljude na sudnjem danu čeka teška padnja. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyame. Zaista će nepravda biti mrak. To će biti tmine. Rasulullah alejhiselam ovdje upotrijebio množinu. Nije kazao da će biti mrak, tmina jedna, nego će biti tmina zulumat. Nepravde postoji nekoliko vrsta, to smo kazali. Nepravda prema samom sebi. Šta je nepravda prema sebi? Nepravda prema sebi, a i to je zabranjeno po nekim učenjacima, da čovjek kad izađe napolje na ovoj zimi, jednu ruku stavi u džep, a drugom maše napolje. Zbog čega? Zato što je ruku koju je stavio u džep, nju je stavio ondje gdje će biti na normalnoj temperaturi, neće joj biti hladno. A ruka koja je napolju, toj ruci je zima. I učinio je nepravdu lijevoj ruci, na primjer, u odnosu na desnu ruku. Ako sjedi ljeti u hladu,
ili zimi u hladu, dakle na granici hlada i svjetla. Učinio je nepravdu ljeti, ako sjedi na tom mjestu ljeti, učinio nepravdu dijelu koji je na suncu, jer je ljeti sunce i taj dio gori, a onaj koji je u hladu, tom dijelu tijela je ugodno. Obrnuto zimi, ako sjedi u hladu, onda je učinio nepravdu dijelu tijela koji je u hladu, jer je tu hladnije, a ovom dijelu koji je na suncu, jer je zimi je hladno i treba tijelu sunce, tom dijelu tijela nije učinio nepravdu. Vidite kako islamski učenjaci kažu. I tako tumače onaj hadis da je Rasulullah a.s. zabranio da se sjedi ondje gdje je granica hlada. Neki kažu da je tu mjesto gdje boravi šetan, uglavnom izveli su ovaj zaključak. Nepravda prema sebi ogleda se u tome da čovjek konzumira ono što je štetno. Stotinu, hiljade dosad dokaza podastrto da je nešto, da je određeni proizvod koji ljudi konzumiraju danas da je štetan i da ubija, međutim ljudi nastoje i kažu mi nismo kadri, ja sa toga ne mogu kutarisati, ja sam iskušan, ja ovako, ja onako, i onda to radi, čini nepravdu sebi, čini nepravdu prije svega, čini nepravdu svojoj porodici što izvaja i metak za to, čini nepravdu muslimanima koji su u njegovom okruženju, njih truje tim zlom i tako dalje i tako dalje. A čovjek će biti pitan za imetak, bit će pitan za svoje zdravlje. Nepravda prema sebi ogleda se također u tome da čovjek spava malo ili da spava previše. Onaj ko spava malo nije dao tijelu onoliko koliko mu treba. Onaj ko spava previše, on je tijelu dao previše odmora. I onaj ko spava 9 sati ustaće u gorem položaju i bit će mahmurniji od onog koji spava 7 sati ili 6 sati. Pogotovo ko spava 12, ima muslimana koji spavaju i više, možda prespavaju tokom Ramazana, sjede do sabaha i onda kad sehure, klanjaju saba, spavaju tamo nekad do akšama, šta onda se rade s podne namazom, to je sad pitanje o kojem se može raspravljati. Nepravda prema sebi, nepravda prema drugim muslimanima, prema drugim ljudima. Nepravda prema drugim ljudima se ogleda u tome da vidiš čovjeka da čini grešku, a neće da mu pružiš ruku. Jer danas nije uputno u našim krugovima i među muslimanima nije uputno čovjeka upozoriti na grešku. Mi dok se tapšemo po leđima i dok jednim drugima govorimo brate i šejhana i vako i nako, mi valjamo. Kad te neko povuče za rukav u stranu i kaže brate halali, Allah te nagradio, ja tebe volim radi Allaha, ali to što ti radiš, to što govoriš, te malo preispitaj taj svoj postupak. Čim je to izgovorio, on za tebe više nije ni brat, on za tebe više nije ni šejh, on za tebe nije više ni daja, nije niko ništa. Zašto? Zato što je udario na tvoj ego. Ljudi čitavog života pumpaju ego. Oni u teretani pumpaju mišiće. Ovi ovamo pumpaju ego. I onda ti dođeš, kažeš, to ti nije u redu. Pa ti si mene, čovječe, time srušio. Ti si srozao moj ego, ja tebe ne mogu to halaliti. I onda vidiš, ljudi se izbjegavaju. Kasnije i onaj selam koji je bio, on više nije srdačan ko što je nekad bio, i druženje i tako dalje. Samo zbog toga, pa to što ti kažem, ili što ti meni kažeš da mi to nije u redu, tebi ni zepa ni uđep, ti želiš meni dobro. Međutim, stvari su se danas okrenule. Stvari su se okrenule. Jaran ti je onaj ko ti tapše, ko ti lajka, ko potvrđuje, ko ti aplaudira, to je jaran. A onaj ko želi da te izvuče i da te kaže, brate, to meni ni zepa ni uđep, ali nemoj, nije to fino, kvariš reputaciju islama, kvariš svoju reputaciju. Tad, u tom trenutku, dolazi do razlaza. I onda mi, obično kasnije, postajemo netrpeljivi jedni druge, ne možemo očima vidjeti, smetamo jedni drugima, samo zbog toga što jedni drugima želimo zlo. U vezi sa zulumom, vi ste čuli za jednu veoma zanimljivu ispovijest. Jedne univerzitetske profesorice, vidite, dakle, da bi došla do tog stepena, nije mogla biti neznalca, morala je proći kroz život, morala je vidjeti, čuti i naučiti. Ali kad Allah Želešanuhu oduzme, ima nešto što su u arapskom jeziku, to braća koja su ovdje Arapi naši, da je Allah sačuva, znaju što znači dobro basira. To je uviđavnost. Da čovjek pomoću svog razuma, pomoću onoga što je Allah Želešanuhu dao od te snage, da neke stvari shvati i da dokući. Kad Allah Želešanuhu tu basiru, kad tu uviđavnost od čovjeka uzme, onda je insan jadan ko list papira na vjetru. Šetan ga vuče čas lijevo, čas desno. Ova žena je ispričala
Ovo je ispovijest njenu naveo doktor Omer al-Mukbil u jednoj svojoj knjizi. Ispričala je o jednom svom zulumu, jednoj nepravdi koju je uradila svom jednom bližnjem rođaku i posljedice zuluma stižu još na ovom svijetu. Allah Želešanu nepravdu ne voli. Nepravdu ne voli. Dok toga je šejhul Islam Ibn Tejmija, rahmetullahi alejhi, kazao da Allah Želešanuhu da, pazite, da Allah Želešanuhu da da islamska država propane zbog zuluma, a da nevjernička zemlja opstane zbog pravde. Pogledajte zemlje na zapadu. Pogledajte muslimanske zemlje. Pogledajte zemlju koja se nedavno proglasila islamskom državom, koja je šamarala i ubijala koga je god stigla i koga nije stigla. Gdje su? Nema ih. Jesu činili zulum? Jesu. Zato je Allah Đelešanhu i uništio. Nema ih više. Kogodi spominju se, kažu sad bila jednom jedna islamska država. Upravo zbog toga. Pogledajte zemlje na zapadu. Ima i kod njih zuluma, međutim, taj zulum je u arapskim zemljama izraženi i ovo, da ne ulazimo u politiku, politike nam je puna kapa, da ne ulazimo u politiku, pogledajte malo šta se radi u određenim muslimanskim zemljama, zemljama gdje čovjek više ni milioner ne može biti. Ako imaš nekoliko milijardi na računu, odmah budeš priveden i otkud ti to, zašto, kako, steko i tako dalje. Ova profesorca kaže, imala sam jednog rođaka u kojeg sam bila zaljubljena. Dakle, taj moj rođak je imao čestit brak, imao je suprugu, imao je petero djece. Ja sam u njega bila zaljubljena i htjela sam da napakostim mu, da se on razvede od svoje hanume i da ja onda sa njim stupim u brak. A moj jedan tetić, ona kaže, moj tetić je bio zaljubljen u njegovu ženu. Bio zaljubljen u njegovu ženu. I onda smo, kaže, to je bio pun pogodak, jednim metkom dva zajeca da se oni rastave, da ja stupim u brak sa njim, a da ovaj moj tetić da se oženi tom njegovom ženom nakon što se oni razvedu i to će biti u redu. I kaže, mi smo razmatrali mogućnost, vidite kako se etan radi, razmatrali mogućnost šta da uradimo i onda smo došli do zaključka da kažemo da je ona počinila blud, ta žena. Počinila je blud, pustit ćemo tu informaciju, a za takve informacije ne treba internet. To se širi bez interneta velikom brzinom. I kada je mi smo pustili onakvu informaciju, eto da je ona učinila preljubu i sad da vidimo šta će biti. I to se je pročulo, komplikacije u braku, drž ne daj tamo vamo i njih se dvoje razvedu, rastave se. I nakon nekoliko vremena taj čovjek, ona kaže, taj njen rođak u kojeg se bila zaljubila, oženio se nekom skroz drugom nepoznatom ženom, stupio u brak, nastio živjeti, a ta žena, žena bivša tog čovjeka, ta njena neprijateljica, ona je, ona se udala za nekog imućnog čovjeka, sklopila sa njim brak i nastavila sa njim živjeti. I sad ona kaže, niti sam ja ostvarila svoju zamisao, svoju namjeru, niti je moj rođak ostvario, taj tetić, pardon, svoju zamisao. Ja sam ostala bez ovog, on je ostao bez te djevojke, bez te žene koju je volio i nikom ništa. Ali kaže, Allah Želešanuhu je dao da nas stignu posljedice toga što smo radili. Oni nisu uspjeli, ali jesu učinili zulum. Veliki zulum su učinili. Kaže, ja sam poslije nekoliko godina oboljela od leukemije. Ako se ne varam, to je rak kostiju, jel tako? Rak krvi. Uglavnom, dobila je tu bolest, Allah dragi sačuva. Nije joj došla tek tako, s neba, pala, bez razloga. A kaže, moj taj tetić, koji je sudjelovao sa mnom u toj zavjeri, moj tetić, i još jedan čovjek koji je bio svjedok, pazite, i lažne svjedoke su našli da je ona žena učinila blud, koji je svjedočio tome, izgorili su u stanu jednom od struje, popravili struju, Allah Đelešanu dao plamen i tu su skončali. Vidite kako gospodar svjetova daje. Radi ti, ali će posljedica koju kuješ drugom stići tebe. Mi kažemo, ko drugom jamu kopa, sam u nju upadne. Potvrda ovog se nalazi u Kur'anu. Haman, pa isto ovako je kazano. Samo ljepše. Ovo je, nizak je ovo nivo, ovo je primitivan nivo, ko drugom jamu kopa, sam u nju upadne i preneseno značenje. Allah Želešanu kaže u suri Fatir, وَلَا يَحِيكُ الْمَكْرُ سَيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ وَلَا يَحِيكُ الْمَكْرُ سَيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ Spletkarenje će stići one koji spletkare. Ako čovjek spletkari protiv drugog, to se vrati na njega i njega pogodi. To je bio prvi grijeh. Drugi grijeh je, ovome smo puno govorili, međutim, postoje muslimani kojima treba i dan i noć trupti da bi oni neke stvari shvatili.
Drugi grijeh je neposlušnost prema roditeljima. Neposlušnost prema roditeljima. U jednom hadisu Rasulullah alejhi selam kaže: "Ithnani yu'ajjiluhum Allahu fi dunya al-baghyu wa 'uququl walidayn." Za dva grijeha Allah dželešanuhu daje kaznu još na ovom svijetu. Postoje grijesi za koje Allah dželešanuhu neće svoditi obračun do sudnjeg dana. Čovjek uradi nešto, na primjer ukrade ili prevari nekog. Ili neki drugi uradi neki drugi grijeh između njega i gospodara i ne pokaje se. Taj grijeh ostaje do sudnjeg dana. Neće biti baš za taj grijeh kažnjen na dunjaluku. Iako grijesi povlače kaznu na dunjaluku. Grijesi kao grijesi svi. Međutim, ova dva grijeha, onaj ko učini ova dva grijeha, treba znati da će biti izložen Allahu i Dželešanu u sržbi i kazni još na ovom svijetu. To su, kazali smo, nasilja, al-bagi, nasilja i okukul validejn i neposlušnost prema roditeljima. Neposlušnost prema roditeljima. U drugom hadisu, Rasulullah kaže, vidite, mi nekad ove hadise samo redamo ovako, zato što je hadisa na jednu temu puno i onda bi čovjek volio sve iznijeti. A ako iznesemo sve hadise, nećemo možda shvatiti šta se htjelo njima kazati. U drugom hadisu Rasulullah s.a.v. kaže, inna rahmete, ovo su sve sahih hadisi. Prvi je ovaj hadis zabilježio imam At-Tabarani, a ovaj drugi je zabilježio imam Al-Bukhari u dijelu Al-Adabul Mufred. Inna rahmete, la tenzilu, ala qawmin fihim qati'u rahimin. Milost Allahova ne dolazi, ne spušta se, pazite, milost te spušta i diže. Ne spušta se u jednu skupinu ljudi među kojima ima čovjek koji kida rodbinske veze. I zato su neki učenjaci kazali prije predavanja, ako neko ovdje od vas ima ko ne govori sa svojom majkom, babom, tetkom, komu je rodbina, nek odmah napusti sjelo, ne treba mi odbiti. Zašto? Zato što se na ovakva sjela spušta Allahova dželešanuhu milost. Čas se po jednom hadisu kaže da čovjek koji je odnekud zaluta na to mjesto i sjede i sluša malo, da i njega ta milost obuhvati i on potpadne. I onda meleki kažu gospodaru, ima jedan čovjek koji je tu naišao, samo je onako prošao ko bez veze, nije on sad došao sa namjerom da tu bude. Tada Allah dželešanu odgovori, hum kaumun la jeska bihim dželisuhum. To je skupina ljudi sa kojima ne može biti nesretan bilo ko se tu nađe. Dakle, samo ako se zaustavi na jedan mali trenutak, bez obzira došao s tom namjerom ili ne došao, to je milost koja ga odmah obuhvati. E, ta milost se neće spustiti među ljude u jednu skupinu ili na jednu skupinu. Neće Allah dželešanu ukazati milost skupini ljudi među kojoj ima onaj ko kida rodbinske veze. A postoji veći grijeh od toga da se prekine rodbinska veza sa majkom, sa babom. Neposlušnost prema roditelju je kidanje te rodbinske veze. Allah dželešanuhu to od tebe traži. وَقَضَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ. I gospodar tvoj je odredio, predodredio, presudio, naredio da se robuje samo njemu. Vidite, samo njemu. Šta je ovo? Ovo je teuhid. Da se Allahu robuje. Šta poslije ovog dolazi? Nije namaz. Nije post, nije zekat, nije hadž, nije sadaka, nego je obil validejni ihsana i da činite dobročinstvo roditeljima. Naredio je da mu robujete i da činite dobročinstvo roditeljima. Odmah nakon ovog dolazi. Dobročinstvo, dobročinstvo prema roditeljima. Da vidimo, kad se govori o roditeljima, mnogi ljudi zamjeraju što se toliko potencira majka i prigovaraju, pa kaže, imaj babo, imaj roditelj svoje pravo i trebate i to govoriti, super, to je tako. Mi potenciramo majku zato što je nju Rasulullah alejhi salatu vesselam potencirao. On je govorio, čovjek dolazi i kaže, Allahu poslaniče, ko zaslužuje da se sa njim družim? Da, nije kazao Jaran, tvoj šef koji ima firmu, prijatelj Žamije, Safa, Efendija, Daja, niko nego majka. I ta čovjek je dobro majka. Ako onda, možda je očekivao da će kazati Ebu Bekr ili neko, opet kaže majka. Ko je nakon toga? Opet majka. Tri prava. Potvrđeno. Onaj ko ovo negira, on treba preispitati onda svoj odnos prema Kur'anu i prema sunnetu, prema poslanikovim riječima. Majka. Ko onda? Ta dolazi otac poslije toga. Nije Jaran. Jaran dolazi tek tamo nekad poslije žene i poslije djece i poslije tetke i dajđe i Jaran.
ne možeš steći majku, ne možeš steći drugog babu, ni brata, ni djete, ni hanumu čestitu ako ti Allah podario. A jarana ima sa jaranom tri puta, izađe na kafu, plati mu tri puta kafu, on će tebe zavoliti htio ne htio. To je jaran. Ali ovo je vamo drugo. I zato se kaže, zato potenciramo majku. I zato ćemo večeras govoriti o jednom kuranskom, ukratku, kuranskom kazivanju iz kojeg se vidi šta je majka. Vi znate da je Merjema, alejha assalam, Allah joj mir podario i nagradio je, bila čedna i da Allah dželešanuhu dao da ona, onoj se ovih dana govore neistine i onoj i njenom sinu. Šetan zna svoj posao i zna zavesti. Ona je zanijela tako što joj je došao Džibril, melek Džibril, i kazala je, molim, tražim od milostivog utočišta od tebe. Ko si ti? Ne znam te. Ne poznat se mi. Onda kazao, innama ana rasulu rabbik li ehebe leki gulamen zekija. Ja sam poslanik, izaslanik tvoga gospodara. Došao sam da ti poklonim čista dječaka. Onda se ona začudla i kazala, kako ću imati dijete kad me nikad muškarac nije dotaknuo. Nikad me muškarac nije dodirnuo. Kako ću imati dijete? I onda on je objasnio, i pazite, puhnuo je Džibril u njenu grtač, kaže se u tefsiru, da je to puhanje bilo kroz džep. I da je ona u tom trenutku, vidite, došao joj je melek, bila je svjesna toga, neće roditi poslije toga obično dijete. Neće roditi lopova na taj način da se začne, brez oca. Od Allaha dželešanuhu ruh, Allah dželešanuhu dao da to bude tako da bude udahnuto u nju dijete. Znala je da će biti dijete posebno. Nakon što je, kaže Allah dželešanuhu, fahamelet, odmah je zanijela. Ovo fe, u arapskom jeziku se zove fa'u ta'qib. I znači da je radnja druga odmah uslijedila nakon prve radnje. Fahamelet. Zanijela ga je odmah. Fentebedet bihi mekanen kasija. I odmah nakon toga je otišla u jedan mekanen kasija, u jedan udaljen, na jedno udaljeno mjesto. Fa'ađa ahel mahad. Opet fe. Šta to sve govori? Da se to sve odmah dogodilo. Dok je ona kazala, dok je mene kazao, ja sam došao da ti poklonim dječaka koji će biti dječaka koji je čist. To se je sve odmah dogodilo da bude od Allaha dželešanuhu muđiza njoj, da vidi, to je nešto vanredno, da na taj način zatrudni i da odmah rodi. Mogu medicinari to negirati, ali to gospodar svjetova potvrdio i mi u to vjerujemo. I ti porođajni bolovi su je odmah prisilili da ode da traži žena kad je, kad dođu ti bolovi, dakle ne vlada sobom kao što vlada sobom kad je ne boli. To su bolovi koji su poznati samo ženama i zato žene, muževi trebaju da blagosiljaju žene zbog toga i da kažu Allah te nagradio, izrodila si mi djecu i tako dalje. I kaže, prisilio ju je taj porođajni bol da ode odmah kod ovog palminog stabla. Tad je ona kazala, kalet, ja le i teni mitu kable hada. Kazala je Merjema, kamo sreće da sam umrla prije ovih bogova, prije ovoga svega. Pa nije to tako lako. Čovjek misli da jest. Muškarac misli da jest. Muškarac koji je oženjen misli da je to lako uraditi, da je lako rod. I muškarac koji je, jeli, sin, misli da je njegova majka to lako uradila i da je on na svijet došao tek tako i da to amanjareb ne zahtjeva nikakav poseban napor. Međutim, stvar nije takva. Da je to bilo tako Merjema, čista žena koja je bila bez grijeha, koju Allah dželešanu sačuvao grijeha i koja je na taj način zanijela, ona bi onda ne bi kazala ja lejteni mitu kable hada, wa kuntu nesjen mensija, kamo sreće da sam umrla davno prije ovog i bila potpuno u zaborav pala da nisam postojala nikako, da se ovo sa mnom ne događa. I tada je Allah dželešanu kazao je da zatrese palmino stablo, popadale su svježe datule, ona jela i rodila i helen. Šta se ovdje sad želi kazati? Ovo se sad želi ukazati na mjesto koje majka ima. Nakon svih ovih bolova, nakon svega ovoga, čovjek se rodio prije rađanja. Majčina utroba je bila čovjeku kuća, bila mu je dom, bila mu je mjesto gdje on dobivao hranu bez imalo napora. I majka ga sa ovako, u ovako teškim mukama rodi i onda odgaja ga,
pazi ga da ne padne kad i dijete, i doji ga i odgaja ga. I onda na kraju da doživi ta majka, da on joj kaže, Keva, da on joj kaže, ne znaš ti ništa, nisi ti, ti si ostarla. Da je možda i udari na uzbila da nas Allah dželešanu sačuva. I da doživi ta majka kad ostari i kad više one ruke koje su tebe milovale po glavi, niko te ruke ne može odglumiti, majčin poljubac, ima glumaca. Glumci mogu se toliko prilagoditi ulogama da kasnije se ne mogu vratiti u svoj normalni život, da ne mogu kasnije biti oni koji su bili i umru uslijed toga. To se događalo. Čovjek toliko se uživi u ulogu nekog tamo bandita da više se ne može vratiti da bude normalan čovjek i umre od muke. Umre od tog psihičkog napora. Ta se ljubav i taj se poljubac odglumiti ne može i to milovanje i sve to. Zar ta majka zasluži onda kasnije da je čovjek fino da odvede i da ostavi u starački dom i da kaže neka teba mama ovdje, ja ću tebi davati para, ti ćeš sve imati, ali ti budi ovdje. Pa vallahi, ako taj čovjek ne zaslužuje prokletstvo i gospodara svjetova i meleka i svih ljudi i muslimana i nemuslimana, ja ne znam koga onda više zaslužuje. Takav čovjek. Evo navest ćemo još jedan hadis koji govori o tome šta je roditelj. Iz Jemena dolazi jedan čovjek Allahovom poslaniku alejsalatu vesselam. Dolazi najboljem čovjeku. Dolazi mu i predlaže mu, daje mu najbolji prijedlog, znači od ovoga boljeg nema. Da se bori sa njim na Allahovom putu. Kale ja Rasulallahi, akbeltu minel jemeni, ubaji'uke ala l-hijrati wal jihad. O Allahov poslaniće, evo me, došao sam iz Jemena. Jemen je tad bio nevjernička zemlja. Dajem ti prisegu da ću učiniti hijru, neću se više tamo vratiti. I borit ću se s tobom na Allahovom putu. Jel mu Rasulullah a.s. odmah našao kacigu, sablju, odmah ga gurnuo prve redove. Kao što ljudi danas to rade. Mole Boga samo da se pojavi odnekud neko pa da ga gurnu umjesto sebe. Nije. Znate šta ga je pitao? Ahajetun ummuk. Jel ti živa majka? I nije pitao jel ti majka muslimanka? Jel ti majka nemuslimanka? Jel pokrivena? Jel otkrivena? Klanjal? Kako klanja? Ako klanja postil bijele dane? Ništa ga od toga nije upitao. To je sve beznačajno kad je riječ o majci. U ovom kontekstu. Ahajetun ummuk. Jel živa majka? On je kazao jes. Vidite savjeta. Gledajte savjeta. Il kaže Rasulullah alejhi salatu vesselam, kaže Rasulullah alejhi salatu vesselam tom čovjeku, il zem ridleha fa innal jannata thumma. Prije toga je upitao ga, afa tabtagi al janna, želiš li džennet? On je iz Jemena došao, kazao je naam, želim Allahu poslanice, želim džennet. Nije želio ni pokazivanje, ni da se njegovo ime spominje, da se zavodi u spise, da se posthumno napravi njegov profil, pa da lajkovi pucaju, pa da se slika sa puškom, da izvodi neke budalešnje. Ništa od toga nije želio. Želio je samo jedno. I to je i dobio na kraju. Želio je džennet. Kaže Allahov poslanice, ja to želim, zbog toga sam došao. Tad mu je Rasulullah kazao, il zem ridleha fa innel džennete thamme. Vrati se u Jemen. I ne odvajaj se od majčinih nogu, tu ti je džennet. Zato je džennet tu. Zbog čega? Zbog toga što je borba u ovom slučaju za njega bila fard kifaje. Nije bila obavezna. A dobročinstvo prema roditelju u ovom slučaju je za ovog čovjeka bilo vrednije od te borbe. I Rasulullah a.s. uputio ga je tamo. U jednom drugom rivajetu, u drugoj verziji ovog hadisa, kaže se da je upitao Rasulullah a.s. tog čovjeka, jesu li ti živi roditelji? Jesu li ti živi roditelji? On je kazao, jesu. Vaterektuhuma jebkijan. Živi su Allahov poslanice. I kad sam pošao vamo prema tebi, oni su ostali plačući. Znate zašto? Jel od dragosti što odlazi od kuće, što neće više biti? Plakali su zato što im je bilo teško što odlazi. Tad je Rasulullah kazao, irđa ilaihima, ovo je naredba bila njegova, fa adhik huma kama abkejtahuma, vrati se kući i unesi radost na njihovo lice, jer si ti učinio, ti si sebe da su ostali plačući. Vrati se odmah nazad. Nema borbe. Ako izdržiš da budeš prema roditeljima dobar i da njima čini dobročinstvo, znaj da si muđahid i da ćeš moći nositi sablju sa mnom. Ako to ne uradiš, onda ti izgleda da bježiš od života. Bježiš od životnih problema u nešto za što misliš da će tebe izvući. Nemojte misliti da
ljudi iz lakšeg u teže idu zato što vjeruju u ono teže i što spremni. Nisu. Čovjek koji nije spreman ustati na noćni namaz i stajati bar sat, sat i po vremena, nije taj čovjek spreman na ovoj zimi biti na polju. Nemojte se zavaravati. Nije ovaj YouTube koji mi gledamo, ložionička, na YouTube akcija, ovo ono, to ne daje snagu za borbu. To je prolaznog karaktera. Pa može gledati i humor isto tako i naložiti se da bude, da se bavi humorom. Snagu za ovo daje samo iman i dobro djelo. Zato mu je Rasulullah alejhiselam, njemu je kazao vrati se i čini dobročinstvo. Ljudi, kud ćete više? O roditeljima. Allah dželešanuhu je objavio. Wa in jahadake ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Ako njih dvoje govori o mnogobošćima roditeljima, o vlasima, o mnogobošćima koji robuju Latu i Uzau, Menatu, Hubelu, koji robuju kipovima, robuju Budi, bilo kome drugom, a ne Allahu. Ako te njih dvoje budu pokušali, ako budu dali sve o sebe, ako se budu upinjali da te odvrate od Allahovog puta, da te odvrate od Islama, ako se budu upinjali da tebe navrate na širk, fedato te ahuma. Ovo je istina. Ovo se mora uraditi. Nemoj ih poslušati. O sahib huma fid dunja ma'rufa. Ali prema njima se odnosi velikodušno. Budi prema njima raja. O sahib huma fid dunja ma'rufa. Kur'anski tekst koji je ovdje izrečen o mnogobožstvima roditeljima je tako zapanjujući i takve poruke šalje da ih mi nismo svjesni. Ako Allah Želešanuhu naređuje da prema roditeljima koji nisu muslimani i prema roditeljima koji nisu muslimani i usto tebe odvraćaju od vjere, ako Allah Želešanuhu traži da prema tim roditeljima budeš raja, šta misliš onda kako moraš biti prema ženi, prema svojoj majci koja kaže, sine, ja sam muslimanka i ja vjerujem u Allaha. Šta misliš? Ne, mnogi danas imaju svoj islam i svoja pravila islama. Dok majka nešto uradi, kaže, to je mama, kufr, ti si izašla iz islama. Kad babo nešto uradi, međutim, kad babo umre, tad babo više nije nevjernik, zato što treba i metak uzeti. Ako je on nevjernik, onda onaj koji je kazao da nije musliman, taj njegov sin, ne može od njega naslijediti hiljade i milijone, nego će ga ponovo vratiti u islam, naći mu opravdanje kad stavi novac u džep, onda će opet kazati, moj babo nije bio musliman. E tako ljudi rade. Treći grijeh jest, i on je rasprostranjen, veoma rasprostranjen. Toliko da ti danas ne smiješ imati ni dobar paradajz u bašti. Moraš ga kriti. Taj grijeh je zavist. Da nas Allah Đelešanu samo sačuva zavisti. Resulullah alejhiselam u jednom hadisu koji nije vjerodostojan, dakle prepisuje se poslaniku alejhiselam, a nije vjerodostojan, kaže, ijakum al hasad. Fa inna al-hasada ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-naru al-hatab. Al-hadithu da'if. Čuvajte se zavisti, jer zavist uništava dobra djela kao što vatra uništava drva. Ma kako da je drvo i ma koliko da ga ima, samo ako se baci u vatru odgovarajuće veličine, to će drvo nestati i vatra će ga uništiti. Isto tako prema ovom hadisu koji nije vjerodostojan, ali se može upotrijebiti u svrhu zastrašivanja. Isto tako ovaj hadis govori o tome, o opasnosti ove bolesti. Prije pojave islama u Meki, u arapskom poluotoku, mekanski mnogobožci, pa i drugi ratovali su protiv Jevreja. Znate zbog čega? Zato što su Jevreji bili sjedbenici knjige. Oni su imali knjigu Tevrat, a ovi nisu imali ništa. I onda su stalno bili u nekim ratovima, uvijek su vodili ratove. Znate šta su mnogobožci govorili, šta su jevreji govorili mnogobožcima? Kazali su im, u našim knjigama ima zapisano da će se pojaviti poslanik tu i tu, tad i tad. I mi ćemo ga slijediti. Allah Đelešanuhu će dati da mi pomoću njega, boreći se sa njim, vas pobjedimo. Kad je Rasulullah s.a.v. kad se pojavio, oni su kazali, mi u tebe nećemo vjerovati. Znamo da si poslanik, ali nećemo vjerovati. Znate zbog čega? Zato što ih je obuzeo hased. On su imao zavist prema Arapima. Zavidjeli su Arapima kako je među vas taj posljednji poslanik mogao doći. Zašto nije bio Jevrej? E sad ga nećemo slijediti. Znate li da je Rasulullah alejhiselam kazao u jednom hadisu da je u mene povjerovalo 12 Jevreja? Samo 12. Povjerovali bi svi Jevreji.
Dakle, ni 12 jevreja nije povjerovalo. Mnogobojci su prihvatili islam. Pogledajte danas koliko ima konvertita. Su većinom kršćani. Jevreja, prođe vremena da se čuje neki jevrej prihvatio islam. Oni znaju da je istina. Razgovarao sam sa jednim, nažalost, među muslimanima ovoga nema. Sreo sam jednog jevreja koji planira i priprema se za putovanje u Jerusalem da tamo kod ovih jevreja uči hebrejski jezik kako bi razumio Tevrat. Kaže, pitao sam ga zašto to radiš. Bili smo na jednom putovanju, zajedno smo dakle bili u prijevoznom sredstvu i onda mogli smo razgovarati, ali izađe ona njihova priroda, sala sačuva, na površinu. Zašto to radi? Skažu zbog toga i toga. Da bolje razumijem Tevrat, idem učiti hebrejski jezik. A da sam mu postavio otvoreno pitanje. Dakle, nije bilo nikog, nije bilo lale mile, ja znam ko je on zna ko sam ja. Zašto ti ne vjeruješ u Muhammed a.s.? Znači, pitanje otvoreno, želim jasan odgovor. Odgovor nije mogao biti jasan, zato što on zna da ja znam odgovor. Nije mutio. Onda je on počeo, pa vidi ovako, onako, mi smo ovo, mi smo ono. I on je poslanik. Super, jes poslanik, pa ne vjeruju njega. Hajde ga slijedi. Jehovini svjedoci. On kažu, mi vjerujemo u Muhammed a.s. Super. Hajde, onda izjavi. Ešhedu en la ilaha illallah, o ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Izjavi da je Isa Boži poslanik, da nije Boži sin, da je Musa poslanik, ti će biti musliman. Oni kažu, mi znamo da je poslanik, pa kakve fajde što znaš, ali ga ti ne slijediš. Isto tako u ovom slučaju, oni znaju, ali ne slijede. Zašto? Zato što su bili zavidni. Zavist je prvi grijeh, kaže učenjac, koji je počinjen na zemlji. Prvi grijeh. Ko je zavidio kome? Ko je koga ubio zbog koga? Ko je uzeo brata svoga rođenog? Dolazi dijete i kaže, babo, ja sam usnio toliko zvijezda, usnio sam sunce i mjesec, kako mi se pokloniše? To neko danas od nas da usnije, ne bi naredni 7 dana zaspao od neke od uzbuđenja. To je san bio, prevelik san, značajan san. I Jakub alejhiselam, tom svom sinu Jusufu, koji je naivan bio i nije znao šta će se dogoditi, on je kazao njemu, jabunije, la taksus rujaka ala ikotik, sinko, nemoj to govoriti, braći, to sad što s meni ispričao, nemoj, nek to ide s tobom u kabor, neće dobro proći. Inne šeitane lil insani, fe jakidu leke kejden, jer će ti oni spletku napraviti, brat bratu spletku napravi. Među učenjacima se događale spletke, šejhul islama su kadija u Damasku osudile na zatvor, kadija, koji je vrhovni, dakle, zastupnik šerijata. Iznijeli su neistinu na njega da on zabranjuje ovo, da on zabranjuje ono i onda su ga strpali. Znate da sa tim kadijama danas čestito ni ime ne zna. A znate ko je šejhul islam? Šejhul islam ibn Tejmija, kad se spomeni njegovo ime, čak i ne, oni koji nisu na njegovom uvjerenju, oni kažu to je bilo more znanja, tako govore za njega. A ove kadije koji su potpisali taj akt da se on stavi u zatvor i da se udara, da mu se oduzmu knjige, njihovo se nime ne zna. Grijeh koji je počinjen na zemlji, prvi grijeh je zavist. I šetan je taj grijeh iskoristio veoma, veoma kvalitetno i na način pomoću kojeg je odveo ljude, među njima je među njih je ubacio neprijateljstvo. Kad želiš obaviti neki dunjalučki ili ahiretski posao, kad se želiš nečim baviti, znaš li šta prvo moraš imati na umu? Prije biznis plana, prije plana kako ćeš naučiti 40 nevevijih hadisa koje je sakupio imam nevevi, ili određenu suru kuransku, ili pročitati islamsku i neislamsku knjigu. Znaš šta je prvo što moraš imati u glavi? Prvo je što moraš isplanirati kako da to svoje djelo sakriješ. Jer ako ga otkriješ, poselam se sa njim, nećeš ga, možda ga nećeš ni početi. A ako ga počneš, šta ćeš? Čovjek koji je imao jake zamisli projekte, kazao mi je, Abdurrahmane, bio sam krenuo sa učenjem određenog, čemu se radi, i kaže, počeo sam ljudima govoriti i stao sam. Znači, od tad više ni slova. Možda ljudi nekad osjete ljubomoru za koju oni neće biti odgovorni, ali tebe ta ljubomora, taj negativna ta energija koju oni odašilju, ona tebe slomi, ona u tebe ubije pojam, od tebe više nema ništa. Nije Resulullah džabe kazao, ista'inu
ala qada'il hawa'iji bil kitman, fa inna kulladhi ni'matin mahsudun. Ako želite nešto ostvariti, pazite, ako želite nešto ostvariti, pomozite se time što ćete to sakriti od ljudi. Sakriti, da. Jer svakom čovjeku, svakom onom kome Allah ukazao blagodati, neko na tim blagodatima zavidi. Fa inna kulladhi ni'matin mahsudun. Znači, imaš blagodat. Ako ti Allah Dželešanuhu dao da imaš uspješno dijete u školi, to je blagodat koja se vede za tebe. Znaj, prema ovim riječima, da postoji bar jedan čovjek ili jedna žena koji tebi zavidi na tome kako si ti mogao to dijete svoje tako odgojiti. Ide u džamiju, ide u mekteb, bude odličan u škola, ja onoga svoga ne mogu, on mi ide tamo u kladioncama, ide vam. Znači, neko ti zavidi i moraš uvijek, neke stvari ne možeš sakriti, ali moraš uvijek biti na oprezu. I četvrti grijeh koji danas uvelike činimo i njime ćemo i završiti, jeste grijeh, nije širk, ali već je od širka. Vi znate da je širk, kaže se, najveći grijeh. To je da pripišeš Allahu nekoga ravnim. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Neće dozvoliti. Allah Dželšanu neće oprostiti da mu se širk čini. Čak kažu islamski učenjaci, na onaj mali širk Allah neće oprostiti. Znači, širk je pripisivanje Allahu druga i to je završeno. Tu nema priče nikakve, osim ako se čovjek pokaje, naravno. Pokajanje briše i širk, ako se pokaje prije smrti. Nije širk ovaj grijeh o kojem ćemo govoriti, četvrti, ali je veći od širka. Prema zapažanju nekih islamskih učenjaka. Znate koji je to grijeh? To je da u islamu čovjek govori bez znanja. Da kaže ja mislim. Čovjek koji ne zna čestito Kur'an učiti, koji ne zna harfove, koji nije u džamiji svega proveo 3 sata kad bi se spojilo, on kaže ja mislim da je to tako. Ko je tebi dao pravo da misliš o tome? Zamislite da čovjek ode kod ljekara koji se bavi transplantacijom srca ili bilo kojeg drugog organa, bubrega, ili da ode kod hirurga i da mu hirurg kaže to je tako i tako, a da taj čovjek kaže ja mislim da nije. Na šta bi to ličilo? Dobro, u čega je nastala riječ medicina? Evo, samo nek ga to upita. Joj, medicina, pa to je naša riječ. Nije naša riječ, to je latinska riječ. Ljudi ne znaju ni to, ali su spremni kazati ja mislim. Ljudi temeljito ne znaju šartove islama. Znaju i nabrojati. Dobro, šta će se dogoditi? Šta bi se dogodilo, na primjer, da čovjek živi negdje na nekom zabačenom mjestu i ne zna, apsolutno ne zna da postoje meleki. Čuo je da postoji poslanik poslanicu, to je vjerovo, nekad mu je hođa ispričao i on je pokpio se sa svojom ženom i otišao negdje u planu, nije više spane, nikad nisi išao. Umro, ne zna da postoje meleki. Jel on musliman? Ljudi ne znaju, dakle, to su malo teža pitanja, a ljudi sebi dozvoljavaju, tek tako da kažu ja mislim o islamu, kaže moje skromno mišljenje, ili kad replicira nekome koje islam studira 15-20 godina, kaže sa dužnim poštovanjem. Kakvo dužno poštovanje ako mi kažeš s dužnim poštovanjem, ja mislim da se ti provalio. To se događa da dajama govori, samo što ljudi te stvari ne iznose i trpe radi Allaha. Kaže, uz dužno poštovanje, ja mislim da ti izmišljaš toplu vodu. Uz dužno poštovanje, kakve gluposti pišeš? Ljudi koji o islamu ne znaju, dakle, ne bi o islamu mogli 10 minuta govoriti bez prekida. Da se vratimo kuranskim dokazima koji govore o ovom. Zašto je Ibnul Kajim, rahmetullahi alejhi, kazao da je govoriti o islamu bez znanja veći grijeh od širka? Zašto? Nije on to iz Have, ljudi, oni su znali da će Allah Dželešanu pitati za to. I ono do čega su svojim promišljanjem došli, to su iznosili. Nisu govorili tek tako. Gledajte kuranski ajet. Allah Dželešanu govori u suri Al-A'raf da je zabranio javni i tajni razvrat. I da je zabranio da mu se čini širki, da je zabranio ovo, da je zabranio ono. I onda kaže na kraju ajeta, وَأَنْتَ كُولُ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. I da o Allahu govorite ono što ne znate vi. Kaže Ibnul Kajim, rahimahullah. Budući da Allah Želešanuhu ovaj dio smjestio na kraj ajeta, to ukazuje na to da je taj grijeh najveći i da je veći od širka. Bilo kako bilo, govoriti o Allahu Želešanuhu je veliki grijeh, bio veći od širka ili ne bio, veliki je grijeh. I čovjek će biti odgovoran za ono što kaže. Možda neće biti odgovoran ako iznese neku činjenicu o tome kako se sade paprike. Da bubne i da kaže ja bi onaj staklenik
ugljen monoksid napuho, možda bilo bolje. Možda neće biti pitan na sudnjem danu za to, ali će biti pitan i tekako. Ako kaže ja mislim i iznese bilo šta, čovjek koji nije upućen u šerijatsko znanje nema pravo da misli u ovom kontekstu i da kaže ja mislim, da on iznosi o tebe. Može kazati ja sam razmišljao o tom kuranskom ajetu, ja sam svojim skromnim umom i skromnim znanjem o islamu zaključio to i to, da pita učenog šta vi mislite o tome, jesam ja u tome pogodio. To je drugo. Međutim, da čovjek u raspravama i da on o sebe donosi fetve i da kaže ja mislim, to je jako opasno. Znate šta je govorio Imam Malik? Kazao je ovako. Men ahabbe en yujiba an mes'alatin fel ju'rid nefsehu ala zemnati onnar. Ko želi odgovoriti na pitanja o islamu, pazite, bilo kako pitanje o islamu, kvaril ovo abdest, ne kvaril, moral se zekaj dati ovako, ne moral. Ko želi odgovoriti na pitanje ili ko se priprema da odgovori na bilo kako pitanje o islamu, fel jorid nefsahu ala dženneti on nar. Neka zamisli da se nalazi između dženneta i džehennema. Wa kejfe jakunu halasuhu fil ahira. I kako će na sudnjem danu proći zbog tog svog odgovora. Ovo su riječi jednog velikana imama Malika. Jako je opasno da čovjek govori ono u šta nije upućen. Ako se dogodi da čovjek nekad to greškom kade, nek moli Allaha Đelešanuhu za oprost i nek traži da mu gospodar svijeta oprosti. Šta više, ovaj imam Malik, sam imam Malik, on je više, gotovo više govorio, ne znam, nego što je ljudima dao odgovore. Ibn Vahb, njegov učenik, koji je sjedio kod njega i pisao sve što je on govorio, ljudi dođu, ljudi postavljaju mu pitanje. Taj Ibn Vahb je kazao da sam pisao, ne znam, na svoje listove. Svaki dan bi odnio listove i listove ispisane odgovora imama Malika u kojima kaže ne znam, la edri. Pitaju ga šta je to, on kaže la edri, ne znam. Poznat vam je slučaj čovjeka koji je iz Endelusa prevalio na Devi, mada je iz Endelusa došao avionom u Medinu da postavi 36 pitanja i da se vrati sa 4 odgovora, naljutio bi se. Došao na kamili i ima Malik 36 pitanja, odgovorio na samo na 4. Možda bi mu danas neki ljudi koji odgovaraju odgovor na 39 pitanja. Evo usput nek ti se nađe ako zatreba. Samo na 4 pitanja. Čovjek pobudalio, kaže pa vidiš li da sam došao iz Endelusa, šta ću ja sad? Kaže on, ako ti se ne sviđa ovo što sam ja uradio, odmi šipku i bubanj, izađi kroz Medinu i viči ima Malike, ne znam što, on nema pojma. Evo ti slobodno, budu. Ja ne patim, ja nisam pumpo ego. Kao da mu je kazao, ja svoj ego nisam pumpo, nemam vremena za to. Ja ne znam, ono što ne znam, ja ti kažem, ne znam. Bez imalo premišljanja. Neću muti, neću ti podvaljivati, neću kazati, pa vidi brate, moglo bi se o tome, ba znam ja da bi se moglo, ali daj mi odgovor. Ako ne znaš, kazi, ne znam brate, Allah te nagradio. La edri, ne znam, to je pola odgovora u islamu. Jer time si čovjek uputio na nekoga koji je učeniji. Međutim, ljudi su danas postali jako čudni i ne mogu sebi dozvoliti da taj njihov ego bude ugrožen, zapravo to nije ugrožavanje njega. Molim Allaha Đelešanuhu da ovo što govorimo bude dokaz za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu. Wa ahiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.